Evidentno je da je broj vozila iz dana u dan sve veći i veći. To nije situacija samo kod nas, situacija je takva svuda. Dakle, broj motornih vozila se povećava. U Pirotu trenutno postoji negde između 16,5 i 17.000 registrovanih motornih vozila, što je svakako preveliki broj. Pritom tu ne računamo i vozila koja su, na primjer, sa bugarskim tablicama, gde taj broj nije zanemarljiv. Dakle, taj broj je mnogo izraženi na teritoriji opštine Dimitrovgrad, na primjer, ali ima i kod nas dosta takvih vozila koja učestvuju u saobraćaju, a nema ih u našoj evidenciji, što povećava dodatno ukupni broj. Samim tim, rekli ste, grad postaje tesan. Da, grad postaje tesan jer su tako je jednostavno nasleđe i takve su okolnosti i prostorne ograničenja. U tim nekim uslovima gde postoje prostorne ograničenja, mi se trudimo da raznim režimskim merama taj režim saobraćaja i onog dinamičkog i stacionarnog dovedemo na neki najviši mogući nivo u postojećim okolnostima.